Lozanić, hemičar, naučnik i profesor, tvorac prvih modernih udžbenika, predsjednik Srpske kraljevske akademije i prvi rektor Beogradskog univerziteta, ministar privrede, inostranih dela, diplomata, učesnik u Balkanskim ratovima i u Prvom svjetskom ratu, jedan je iz plejade znamenitih ljudi koji su krajem 19. i početkom 20. veka evropsku nauku saobrazili potrebama razvoja srpske države. Sima Lozanić rođen je u Beogradu 1847. godine. Njegov otac Miloje, sreski načelnik, službovao je u nekoliko mesta u Srbiji, pa je Sima osnovno obrazovanje sticao u Kladovu, Paraćinu i Beogradu, a gimnazijsko u Negotinu, Zaječaru, Beogradu i Kragujevcu. Kada se sa 17 godina opredeljivao za studije, u velikoj školi, naslednici liceja, bili su osnovani pravni, filozofski, tehnički i bogoslovski fakultet. Upisao je i završio pravni fakultet. Posle okončanih studija dobio je praktikanski posao u Varoškom sudu. Veliku naklonost osjećam prema nauci državno-ekonomskoj, a osobitu prevagu ima nauka o poljskoj privredi, pa sam rad da jednu od ovih grana, poljsku privredu, na strani specijalno izučim. Napisao je tražeći državnu stipendiju za školovanje u inostranstvu. Stipendija nije odobrena, pa se Lozanić obratio Ministarstvu prosvete želeći da postane pitomac inostrane pedagogijske škole. Sa tim odobrenjem uputio se u pedagošku školu u Kisenahat, nadomak Ciriha. Budući da je zakasnio na početak nastave u pedagoškoj školi, Lozanić se upisao na Ciriški univerzitet. Nakon prvog semestra studije nastavio u obe visokoškolske ustanove. 4 godine proveo u Cirihu i Berlinu, studirajući hemiju i stičući znanja od čuvenih hemičara Johannesa Wisliceniusa i Augusta von Hoffmana. Doktorirao je na Ciriškom univerzitetu 1870. godine. Kada se vratio u Beograd, posvetio se nastavnom i naučnom radu. U velikoj školi bio je profesor od 1872. godine, a zatim na Filozofskom fakultetu do 1924. godine. Vođen idejama profesora, utemeljivača moderne hemije u Evropi, Sima Lozanić je u nastavu počeo da uvodi novu nomenklaturu, strukturne formule, atomske težine, organska jedinjenja. Zanimljive i pedantno pripremane laboratorijske vežbe postajale su obavezni deo nastave hemičara u Srbiji. Školi je poklonio nekoliko aparata, donetih iz Berlina i Pešte. Hoffmanov aparat za određivanje gustine pare, zatim spravu za elektrolizu vode, uređaje za oglede sa amonijakom i drugu opremu. Početkom 1894. godine Lozanić je otišao iz velike škole i više od decenije obavljao različite političke i državne poslove. Bio je ministar privrede u dva perioda, zatim ministar inostranih dela, diplomata, poslanik srpske vlade u Londonu 1900. godine. Dva puta je biran za predsjednika Srpske kraljevske akademije 1899. i 1903. godine. Svečano otvaranje Beogradskog univerziteta upriličeno je 2. oktobra 1905. godine. Kralj Petar I. posebnim ukazom postavio je Simu Lozanića i Jovana Žujovića za redovne profesore. Oni su sa još 6 profesora birali ostalo nastavno osoblje i organizovali nastavu na novom univerzitetu. Najstariji i najugledniji profesor Sima Lozanić izabran je za prvog rektora univerziteta u Beogradu. Kao što sunce svojim svetlosnim, toplotnim i hemijskim zracima daje život mrtvoj prirodi, posredujući da i zemlje, vode i vazduha postaju živi stvorovi, isto tako i škola svojim naučnim zracima daje života duhu čovečijem, posredujući da se u neukom sinu hladne prirode razvije um i da taj prost živi stvor postane kulturan čovek.
neka i naš univerzitet postigne tu moć, te da naš narod u kulturnom stupnju zauzme mesto koje bi bilo dostojno njegove slavne prošlosti. Nastava na univerzitetu bila je organizovana po uzoru na evropske visokoškolske ustanove. Cime Lozanić je osnovao laboratoriju i biblioteku, napisao prve univerzitetske udžbenike iz neorganske, organske i analitičke hemije, kao i iz hemijske tehnologije. Udžbenik iz neorganske hemije bio je prvi evropski univerzitetski udžbenik u kojem se pominje Mendeljev periodni sistem elemenata i jedan od retkih sa poglavljem o termohemiji. Ovaj naučnik zavidne erudicije utemeljio je i domaću hemijsku terminologiju i nomenklaturu, koje se smatraju osnovom hemijskog jezika. U maloj hemijskoj laboratoriji, jedinoj u zemlji, bez podrške ljudi sličnog znanja i interesovanja, izuzetni hemičar bavio se naukom blizu 60 godina. Savremenicima je bio dragocen njegov rad na otkrivanju prirodnog bogatstva zemlje i analiza ruda, minerala, meteorita, mineralnih voda. Lozanić je prvi analizirao termalnu vodu Gamzigradske banje 1889. godine. Jedini hemičar toga vremena obavljao je i mnogobrojne analize u svojstvu državnog ispitivača ruda i lažnog novca. Analizirao je i novo pronađene minerale Milošin, Aleksandrolit i Avalit. U stručnoj literaturi, koji je obogatio sa više od 200 radova, najdublji trag su ostavila dela u oblasti organske hemije i elektrosinteze, kao trajni zalog istoriji nauke u toj oblasti. Sima Lozanić bio je ministar privrede u tri navrata. Sačinio je ambiciozan privredni program i sa desetak novo ustanovljenih zakona stvorio dobru osnovu za brz izlazak zemlje iz privredne zaostalosti. U oblasti inostranih dela našao se dva puta. Bio je ministar, potom diplomata i poslanik srpske vlade u Londonu za vreme vladavine Aleksandra Obrenovića. Učestvovao je u balkanskim ratovima i u Prvom svetskom ratu, jer se njegov životni vek poklapao sa burnim istorijskim vremenima. Za patriotizam i hrabrost, za stručni, javni i politički rad, odlikovan je mnoštvo medalja i priznanja. Delo uglednog hemičara, naučnika, profesora, predsjednika Srpske kraljevske akademije, prvog rektora i prvog počasnog doktora Beogradskog univerziteta, ministra, političara, humaniste, učesnika oslobodilačkih ratova, neraskidivo je vezano za stvaranje srpske države i za utemeljenje hemijske nauke krajem 19. i početkom 20. veka. Cima Lozanić je umro u Beogradu 7. juna 1935. godine.